asijacijama ostaju prijateljstva zajedno sa našim prijateljima, sa džematom ovdje u Ahmićima i Efendijom Mahirom i sa našim prijateljem i bratom Volkanom Uslovom, direktorom, generalnim direktorom firme Geštaš. Već drugu godinu zaredom organizujemo ovdje u džematu u Ahmićima, organizujemo iftar. Veliki, evo vidimo, velika i posjeta, vrijeme nas služi i dakle Mubarek Ramazanu ćemo se družiti zahvaljujući prijateljima i braći iz Republike Turske. Asijacijama ostaju prijateljstva već godinama realizuje ovakve i slične aktivnosti u Mubarek Ramazanu. Ovo je prvi iftar koji organizujemo. Uskoro ćemo organizovati jedan iftar u Zenici, u Srebrenici i u drugim gradovima u istočnoj Bosni. Imamo običaj da posjećujemo povratnička naselja, dakle heroje, prave istinske heroje Bosne i Hercegovine, to su povratnici. Vidimo da se život vrati u Ahmiće, raduje nas i velika podrška i posjeta prijatelja braća iz Republike Turske. I ovo samo ovdje sigurno i mještane Ahmića, evo i nas Bosanci i Hercegovice, ohrabruje, pogotovo Mubarek Ramazanu, da Bosna i Hercegovina nije sama, a svakako da je najveći i najbolji prijatelj Bosne i Hercegovine i Republika Turska.